بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد. Draga braćo, cijenje sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras ja vama neću pričati o nekim novim stvarima koje vi ne znate. Vi ste, dakle, dobro informisani, puno puta se pričalo o ovoj temi, traganje znanja, vrijednosti znanja, kako Allah subhanahu wa ta'ala svoje robove istakao upravo radi znanja, bez obzira da li se radilo o ljudima ili životinjama, uvijek je znanje pohvaljeno. Adem alejhis selam, kad ga Allah dželle ve ala stvorio i podučio ga nazivima svega, dakle imenima svega, uprkos tome što su meleci rekli, zar ćeš na zemlji postaviti halifu, to jeste jedan drugi koji će naslađivati, a on će, kaže, krv proljevati, nered činiti, kaže Allah dželle, ja znam ono što vi ne znate. Pa je onda Allah subhanahu wa ta'ala podučio Adema i kaže, hajte vi recite nazive ovih stvari. Kaže, ne znam. Kaže Adem, hajde im ti reci nazive ovih stvari. Kad je Adem obavijestio o nazivima svega, čime ga je Allah dželle nagradio? Dženetom i seždom. Je li tako bilo? U idhuna lil melaike, ti seždu li Adem, fe seždu ila iblis. Pa smo melecima rekli, učinite seždu Ademu, pa su učinili, osim iblisa. Kulna je Ademu skunente u zeluške al-đenne. Pa su rekli, Ademe, ti i tvoja žena nastanite dženeti. Fekula minha ragade na hajthu šituma. Jedite iz njega šta god hoćete. Ula tahrba hadih šeđere, a nemojte se približati ovome drvetu. Pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala, zato što je opravdu znanje koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala darovao, pa je na ispitu pred melekima položio, Allah ga je zato čime dženetom nagradio, jer mu je učitelj bio ko? Allah te barek ve ta'ala, a on ispit položio. Dakle, nema ništa u čovjekovom životu vrijednije ko što može da stekne znanje, a posebno kad je riječ o vjerskom znanju. Jer je vjersko znanje obaveza, a svako drugo mimo toga je šta? Poželjno da se nađe kod čovjeka koji je korisno. Pa imate biologičara, pa imate geografičara, pa imate grafičara, pa imate sve vrste znanja. I svako znanje je znanje koje napreduje i uz njega napreduju ljudi. Jerfeullahu alladhina amanu walladhina utul ilma minkum darajat. Allah će one koji među vama budu vjerovali i kojima bude dato znanje, što znači da znanje Allah subhanahu wa ta'ala daruje kome on hoće. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao svakoga onoga ko traži znanje. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vama dobro poznatom hadisu kaže: Men seleke tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila al-dženne. Onaj ko krene putem, men selek, dakle krene putem traženja znanja, Allah dželešanuhu mu dakle tim putem olakša put do dženeta. Što znači da džahil, iako želi, iako hoće, sa onim što će da obožava Allaha dželešanuhu, neće ući u dženet ko će onaj koji je učen. Razumijete li poruku? Jer će džahil, novotar i svako drugi ko želi u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru da unese ono što misli da je on, da on misli da je to vjera, propisujući time put nečega što nije mimo Kur'ana i sunneta, da li će ga tu odvesti do dženeta? Haša ulita. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je ukazao, pokazao, poslanik se da se prenio, pojasnio, ashabi su prenijeli rad, tako dalje, i ostao pravi put, jedan put, mimo njega sve drugo stramputice. A ko zna? Zna je učen. Innama jahša Allahe mine ibadihi la ulema'u. Allaha se od njegovih robova boje ko? Učeni. Učeni i u svemu, dakle uvijek učeni istaknuti. Kad dođete na iftar, dođete na sofru, pred koga ide uvijek prije bio batak. Predhođu, što? Učen. Svi na mevlu došli, samo hođa je učen. I uvijek kraj hođe, ili će šta dobro čuti, ili će šta dobro se najesti. Uvijek je to bilo.
Zbog čega? Učen. I to je neizbježno. Za razliku od džahila, sa džahilom čovjek niti treba, niti želi. I kad se govori o odabiru društva, koga treba čovjek birati u svoje društvo? Prvo, opet učenog. Da bi nešto od njega naučio, da bi na tebi nešto prenio, neku vrijednost od tebi. Čitam neki dan, kaže, inteligentnog su stavili među mnogo ludih. Pa su napravili za njega poslije ispit, pa su primijetili da su ovi svi blente utjecali na njega, pa je poprimio od njih blentavost. Što znači da je ludilo šta? Zarazno i prelazno. Isto koji smije. Isto koji smije, isto koji izijevanje. I tako i sa ludim, glupim, glup insan od kojeg ne možeš ništa naučiti, od kojeg, dakle, možeš samo čuti ili ogovaranje, ili psovku, ili, uglavnom, nema od njega koristi. Za razliku od onoga koji je učen, učena osoba, bilo čemu, dakle, posebno govorimo o vjeri, ona uvijek nosi informaciju, za razliku od onoga koji, iako je nosi nekorisnu, ovaj nosi korisnu informaciju. Kad sa učenim sjediš i ako pogriješiš, on ti ukaže. I nije sramota čovjeka ispraviti. Nije sramota. Kad čovjek kaže ili napiše selam aleikum sa dva la, ti ga ispraviš šta? I kažeš mu piše se sa jednim la, ili tako? Nije se čovjek naljuti, ti s njega nešto nauči, sutra nešto grešku napraviti. Da ne bi napravio sa nekim koga neće znati opomenuti, reći šta je tebi, gdje si to la našao sa teždidom u selamu. Da onaj recimo koji kad klanja, pogriješi u namaz, ti kažeš mogu li te nešto ispričati, mogu ti nešto reći. U namazu je zabranjeno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nehan tešmir al melabis, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se zavraćaju odjeća u namazu, nema zavraćanja rukava, nema zavraćanja nogavica. Nogavice su takve kakvim si došao, to je tvoj problem što ih nisi navakad pripremio da budu kakve treba da budu. Rukavice ne zavraćaju, ako je duga košulja zavraćana u namazu prije namaza kod ikameta se ili kod suneta, nebitno, ona se odvraća, to je sunnet. Pa ga naučiš, pa mu preneseš informaciju. Za razliku od onoga koji ne zna, niće ga naučit će ga opomenuti, čak što više, inače njega ne uzbila u tome i slijediti. Mi imamo u priči Muse alejselatu vesselam puno dersova, puno pouka, mnogo načina da shvatimo kako treba jedan učenik da se ponaša. Odnosno, kakav treba da bude talibul ilm, dakle onaj koji traga za znanjem, kako treba da svoj život usmjeri i da u tom smjeru, dakle da on ide. Allah subhanahu wa ta'ala kaže i kada Musa reče svome dječaku, dječak sluga, la abrahu hatta abluga majma al bahreine u amdi hukuba. Neću, kaže, odustati. U čemu? Kad je Musa došao među Benu Israil i kaže, ne znam niko da je učeniji od mene. Pa me Allah Đelešanu objavio o Musa. Dakle, njegova je bila obaveza da pripiše znanje kome? Allah te barek ve ta'ala. Ali pripisao znanje Musa sebi. Kaže Allah te barek ve ta'ala, o Musa, idi i tamo gdje se susretnu dvije vode, naći ćeš moga dobroga roba. Pa će te on, kaže, podučiti mnogim stvarima. Kaže Musa, zar ima neko učeniji od mene? Kaže Allah, idi pa ćeš vidjeti da ima. Da ga Allah Đelešanu nauči da se ne može reći ja sam najpametniji. U društvu ja sam najpametniji. Ne, uvijek ima pametniji ljudi. Uvijek. U fauka kulli zi ilmin alim. I na svakog učenog postoji šta još? Učeni. I ne može čovjek sebi pripisati znanje. Ne može čovjek samo znati sve on. Da kaže ja sam, samo ja. Kaže hatta abluga majma al-bahrayn wa amdi huquba, sve dok ne dođe tamo gdje se spajaju dvije vode, pa makar i epohu hodu. Koliko traje epoha? Decenija je 10 godina. Vijek je 100 godina. Epoha, između toga, epoha, promjena generacije se može desiti za 50 godina. Pa makar i 50 godina hodu. I više ili manje od toga, nebitno. Epohu makar hodu. فَلَمَّا بَلَغَ مَجْمَعَ بَيْنَهِمَا نَسِيَ حُوتَهُمَا. Kad su došli do mjesta gdje se sastavljaju vode, نَسِيَ حُوتَهُمَا, pa su zaboravili onaj svoju ribu. Zaboravili su ribu. Uprkos tome što je Musa rekao, ja sve znam, ja sam najbolji među vama učeni, nije mogao da povede računa o čemu? O svojoj hrani. Dakle, nisi Musa, i ti si Musa zaboravan. Pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala podučio da vidi šta znači cijena onoga što je rekao. فَتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا. I on, kaže, ono kliznu u vodu. Dakle, riba, ona kliznu u vodu. Kakva riba, draga braćo? Danima u rusaku nošena.
Mrtva riba. Mrtva riba. A da riba može da oživi, može da oživi ako je šta? Ima glavu. Pa riba smrdi od glavi. Ali ova se nije usmrdila, ova je oživila. Pa je Allah Dželešanuhu, kako stoji u tefsiri Ibn Kesira, kaže Allah Dželešanuhu, napravio ogradu oko nje, kao što bi sad stavio okrugli onaj, pomozite reći, akvarijum, stavio u vodu i ribu u nju i za vijezdu dole napravio sidro, za lijepo ispod stakla, da ona samo bude na jednom mjestu. Ne može izaći, ne može otići. Što? Da kad se Musa vrati da vidi, da se ne sikira za nafakom, da je nafaka od koga? Od Allaha. I ono što je mislio da je izgubio, da ga ona opet na njegovom mjestu čeka. Dakle, sva pouka iza pouki. Falemma džaveza, kad su prošli, u Fesir kažu da je prošlo dan i noć, ne kažu dva dana i dvije noć, ne kažu više ili manje od toga, nebitno. Falemma džaveza, kal li fetahu, atina gadajna, lekad lakina mi seferna hada nasoba. On svome dječaku, koji je bio njegov dječak koji sa njim hodao? Joša ibn Nun, sluga koji ga je služio, posle njemu objava došla. On je bio vjerovjesnikom. Kaže, lekad lakina mi seferna hada nasoba, mi smo se fakat od ovog našeg putovanja umorili. Kale rejti dhe bejnila sahrati, fe inine situl hut. Kaj, sjećaš se, ali pazi, sjećaš li se? Jer kad kažeš sjećaš se, znaš nešto što je bilo? Već je to podavno bilo, nije to malo prije. Jesi vidio ono, jer Musa je zaspao, dječak je čuo, spavao, odnosno kad se prenuo, riba već je otišla u vodu i on nije to Musa spomenuo. Kaj, sjećaš se, kaže, kad smo bili kod onoga kamena odmarali, da tu mi je, kaže, riba otišla. A Allah je rekao Musau, tu ćeš vidjeti znakove, na tom mjestu ćeš naći moga roba. Pa se Musa sjetio, aha, tu se dešavaju stvari, tu se desila Allahu subhanahu wa ta'ala znakovi, da tu me čeka taj dobri Allahu subhanahu wa ta'ala rob. وَمَنْ سَنِهُ إِلَّ شَيْطَانُ نَذْكُرَ. A ništa me, kaže, nije navelo osim šeitana da zaboravim. Koliko god da budeš ti tragala za znanjem, koliko god da ti znaš, učiš, vi ste iza kamere, odnosno ja sam ispred kamere, vi ste iza kamere. Slobodno mi dignite ruku koja je od vas zadnji put kad prosto čitao knjigu. Slobodno recite, ja sam prosto, neću ništa ja pitati. Nemoguće, kad se zadnji put knjigu prosto čitao? Nemoguće da sve zapamtiš s njih, jel tako? To je nemoguće. Ima informacije koje ste zaintrigirale i zapamtiš, sjećaš se neke informacije iz te knjige. Kad bi sad pričali o kravi Šarenki iz osnovne škole, ko je pisao? Branko Ćopić, ko je pisao? Ha, ne sjećamo se. Pisao je ovaj, pisao je, svako je nešto pisao. Ne možemo se sjetiti. Bukvar, Siniša i Josa. Je li tako? Sjećaš se. A hajde se sjeti čitavog Bukvara. Hajde se sjeti čitavog ili Mihala. Je li talimu, onoga, talimu din, talimu islam. Ne možeš svega sjetiti, je li tako ili nije? Pa ako hoćeš šta, otvoriš kaj samo malo. Da znam ja. Ili ako hoćeš knjigu uzmeš, kažeš po sadržaju, sad ću ja naći tu temu, naći ja to po sadržaju. Ali ne možeš čitavu knjigu upamtiti. Koliko god da čovjek zna, opet je podložen zaborav. E to je suština čovjekova. Ali Allah subhanahu wa ta'ala ovim je podučio Musa šta je čovjek, a šta Allah te bareke ve ta'ala. وَتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ عَجِبًا. Kaže i on, ona pobježe, dakle riba je pobjegla u vodu, a baš je kaj to čudna stvar. Što? Zato što je bila mrtva. Ali Allah subhanahu wa ta'ala ništa nije teško. قَالَ ذَلِكَ مَا كُنَّا نَبْغِ. Kaj to je ono što smo tražili. Musa alejhi salam, zamislite, umoran od puta, kaže, umorili smo se od puta, gladan, a čovjek kad je gladan, na oči mu pada samo šta? Mrak. Na pamet mu pada hrana, na oči mrak. Teško bude, dođe čovjek kući, s vrata, jel gotova Hanuma? Nisam stigla. Ma šta nisi stigla, subhanala? Jel tako ili nije? Pa ne smijete vi. Ne smijete vi. Odmah galama, što ja čitav dan radio, ja bio na šikti 10 sahati, ja ostavio u vožnji 2 sahata, ono što sam jutro sponio, upala 10 sam pojio, ono nije bilo ništa, ja sam gladan, ja sam ovako, onaj me tam ufir. I čovjek samo da mu je, to je čovjekova fizička potreba, dakle tjelesna potreba. Musa kaže ne, to je kaže ono što smo tradili. Fartadda ala atharihima kasasa, i oni se, dakle opet, kroz razgovor, kroz priču, vratišanim svojim tragovima tamo gdje su bili. I tu je Musa, kaže, feveđeda abden. I tu su našli onoga Allahovog dobrog roba, to jeste koga? Hidra,
Ali salatu wasalam, Ibn Ketir kaže da je Hidr bio vjerovjesnik, kome on zastupa to mišljenje, zato što ga je Allah subhanahu wa ta'ala nekoliko mjesta spomenuo, da mu je Allah subhanahu wa ta'ala, kako kaže, Atejna u rahmeta min indina, wa alemnahu min laduna ilma, mi smo od sebe dali milost, kaže Ibn Ketir, to je, kaže, objava, wa alemnahu min laduna ilma, i mi smo mu, dakle, objavili. Dakle, ilm je objava, a rahmet je vjerovjesništvo. Kala lehu Musa. I Musa mu reče, helet tebiuke ala en tu'alimeni mima olim te rožda. Da li bi ti pustio da ja tebe slijedim? Dakle, da idem s tobom, sa tobom družim. Ne bi li, kaže, naučio od onoga što ti naučio od pravoga puta, od prave istine, od pravoga znanja. Odmah mu Hidr dogovara, inni kelente stijama i sabra. Naime, kad je Musa došao kod Hidra, kaže, assalamu alaikum, kaže Hidr njemu, kaže, vajna bi ardike selam. Otkud, kaže, u tvojoj zemlji, kaže, selam. Kaže, menent, ko si, kaže, ene Musa ibn Imran. Kaže, Musa beni Israil, kaže, inam, ene Musa beni Israil. Ja sam kaj Musa beni Israila. Kaj ti se nećeš moći sa mnom strpiti. Zato što je po prirodi bilo beni Israila i Musa da nemaju čega? Nemaju sabora. Ali je Musa već nanijetio da trpi na putu za traganja čega znanja. Sad ćemo ti spomenuti uslove, dakle, kod jednog učenika, jedan po jedan. Kala i neke lente stijama ja sabra, wa kejfe tasbiru ala malem tuhid bihi hubra. Kako ćeš se strpiti o stvarima o kojima ti nemaš informacija? Ha? Ovdje mu vraća Hidr za ono što je rekao Benu Israelu, ja sam najučeniji među vama, e vidit ćeš da ima informacija koje ti nemaš. Jer nemoguće čovjek zna sve. Kaže meni jedan brat, sjedio je sa jednim. Kaže, šta god se priča na sjelu, on sve zna. On zna i biologiju, on zna i Kilimandžaro, on zna i majke i jasteke, on zna, on kaže, maje i jasteke, on kaže, sve zna. Kaže, ma nikako mi ne odgovara sjelo sa tim čovjekom, jer nemoguće čovjek sve zna. Meni jedan majster davno rekao, kaže, koji ti majstor dođe i kaže da zna od temelja krova, zna i da laže. Jer majstor pravi mora biti specijalista za nešto. Neko za beton, neko za armiranje, neko za šalovanje, dakle beton, neko za zidanje, neko za krov, za tesanje, neko, dakle, svako je nečem specijalizovan. A onaj koji zna sve, on mora neđe na toj kući da nešto skaravuči. Mora nešto biti, dakle, onaj, uvrnuto, frljavo. I nemoguće. Dakle, zato postoji specijalizacija i u svakom znanju postoji specijalizovan čovjek za to i za to. Isto sad danas ljudi iskušani vjerskim znanjem. Dođeš i kažeš, šejh, imam ja za tebe pitanje, kaj idem ti reci, onaj, umro otac, ostala mati, ostao ja, dva brata, ostale tri sestre, ima tu tetaka, ima, i kaj ostaje babo vasijet. Šta u vasijet stoji? Kaj mater toliko, sin tom toliko, ono volko. U nas u Bosni nema puno ljudi koji znaju podijeliti miras. Dakle, onako kako zahtjeva šarijet, Kur'an. Hoćemo li ispoštovati vasijet ili nećemo? Kakav je propis vasijeta za nasljednike? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la vasijet li varis. Vasijeta nema za nasljednika. Dakle, nasljednik zna se šta nasljeđuje. Osim ako nije šta? Ubio ili kufr počinio. Od vjernik ne nasljeđuje halalte, nevjernik ne nasljeđuje vjernika, niti onaj vjernik nevjernik. Ne može. Niti onaj ako ga je ubio. Meni sta'ađila bi šeji havle vani, hurima bi uhiba bi hermani. Onaj ko požuri nešto prije njegovog vremena, bit će kažnjen time što će mu se to uskratiti. Neko ima babu posljednju, babu 20 godina na kamari, on kao, daj da babu tohnem, ne mogu više da ga gledam, ili stavim mu jastuk na glavu i ukusan ovaj pantelija i završi sa njim. I posljednji krug završi. Ne može. Helemis. I sad dođe ti pred srednog šeha koji je došao neđe iz arabskog svijeta, šeha ne zna. Ne zna. Jel mora sjediti da nađe po tabelarnom prikazu Kur'ana i sunneta ili onako kako ima recimo mesela Himarija, ima mesela Omerija, ima nekoliko mesela različitih koji su, dakle, mimo Kur'ana i sunneta koje je Omer uspostavio u mirazu zbog ovoga ili onoga razloga. Ima mnogo mesela. Kad tražite te fetve, od koga tražite u Bosni i Hercegovini? Od šeha? Koga? Ne čujem. Gološa. Šejh Gološ. Ekspert za miraz.
Zviješ ti tamo neku, tek završio miskin, jedva savladao gramatiku arapskog jezika, od 100 poena uzeo 58 i prošao. Ne zna bu čitati fikske knjige ti njega, a on jedva završio. Ne smiješ mu diplomni pogledat. Što? Pa prespavu. Više najvoj se rižem što je učio. Ne možeš svakova za sve pitati. Kale steđudu inša Allahu sabirin volena asila kemra. Kaj vidiš da će se sa tobom strpiti, a neće se suprostavljati. Je li Musa ispunio ono što je obećao? Nikako, ni u kom slučaju. Ali Musa i želje da nauči, a ne zbog toga što je bio nestrpljiv. I ne zato što je bio nepokoran. Jer poslanici su poslanici, njihova riječ je riječ istine i njihovo obećanje je obećanje. Kale fini tebati ni felate senan šeina hata ohte telke minhu zikra. Ne, ako budeš kaj hodio sa mnom, ako me budeš pratio, nemoj me ni o čem pitat, sve dok ti kaže ja ne reknem onaj informaciju o tome. Na osnovu ovih ajeta, mi ćemo ići sad jedan po jedan uslov. Prvi uslov je da čovjek voli znanje. Voliti i školovat se nije isto. Ja kad sam upisao medresu 90. godine, sa mnom je bilo u razredu nekolicina njih. Mi pričamo između sebe. Otkud ti, što si ti došao u medresu? Rekao, Boga mi, očevo me bio htio upisati u policiju. Rekao, neš da idem da tučim braću Albance na Kosovo. Tada je bila, dakle, ono, udarno da se na Kosovo ide, dola slavu s policiju. Kaže, ideš za rukovodac teških mašina. Rekao, Boga mi, ova zimi, ne šarafo ja. Kaže ga Husi, rekao, ne šarafo ja, Husi, Boga mi zimi. Nisam ti ja za toga. Šta će se ko ja od ovu hođe? Otkud to? Rekao, Boga mi, to puno lakše. A Boga mi, nisam znao šta me čeka. Voliš, kaže ovaj jedan, Boga mi, babo me natjerao. Završao mi prvi razred. Ne mogu se ja sad sjetiti, ali 13 ili 14, 14 je predmeta bilo onaj, u prvom razredu, 13 jedinica i jedna dvica. Ja njemu kaj rekao, fakat ti pobjedi babu. Kaže, rekao sam ja babu. Jer u prvoj godini kad padneš u medresu, gotovo je. Od 45, 30 jedinica i dvica iz fizičkog. Iz klekova. I završio. Ne možeš ga poslat. Neće da ide u školu. Nemoj, djecu ne treba nagoniti da uči ono što djeca ne želi. Djeci treba afirmisati onome što djeca vole. Svako dijete je inteligentno za nešto. Isto tako, neksi Hamide došao da slušaš. Isto tako kad dođe kraj godine, nemoguće je da dijete ima iz sve jednog predmeta pet. Zašto? Onome koji ide matematika, njemu ne ide geografija. Onome kojim ide istorija, njemu ne ide hemija. Šta ti vjeraj slavi predmet? Eto ga, volio istoriju, predaje istoriju, magistar istorije, ali nije matematika išla. I šta ćeš mu? Ne možeš ga prisiljavati. Ali nakon toga magistrija, molim Allah da molaša da doktorira. Pusti čovjeka, nek on sebe otkrije, nek on vidi šta on voli, šta ga zanima. Onaj, i tako da je tako. Imaš, neko voli, šta ja znam, inženjering, arhitekturu, inženjering, samo da radi oko aviona, samo da vozi, samo ja pričam s čovjekom, ja pitam ga ja, Allaha ti kako izdržiš toliko sahati u kamionu? Kaže on, šejh, ne možeš osjetiti tu slast. Čak ne mogu ja u autu ne osjetiti tu slast. Meni je samo vozim što moram. A kad god mogu da ne moram, Allaha mi, najdraže mi je kad ne istiram auto dva dana iz garaže. Plus što mi ostane gorivo, plus što se ja ne umorim. Kaže on, ja uživam. Kamion voziti je pregledno. Klackao na sjedištu, nonstop klak, sve vidim, milina, ljepota, uživam ta. I plus kaže, dobra mi sadca, kad nemam problema. Pa kako na granicama? Kako? Izvrnem se, spavam, čekam kad će mi doći, red kad će mi završiti papire. Dakle, on uživa u tome. Uživa svako. Šta misliš, onaj koji je sudija na fudbalskom terenu, kad njemu daje da on bude vozač? Pa bolan, šalji ga na psihijatriju, radiš ćeš ga pusti da bude vozač ili da radi u kancelariji. On naučuje trči, čovjek ovdje trči po igralištu za loptom i za igračima. I tako dalje, i tako dalje. Mora se znanje voliti. Zato je Musa rekao, kaže, neću odustati. Sve dok ne dođem do mjesta gdje se spajaju te dvije vode, pa makar je po hodu. Što znači, ja ću hodati, ja ću tražiti, ja ću se napad, ja ću ići. I zbog toga, draga braćo, ja lično, ne volim plaho puno putovati i hodati držati predavanje. Ja najviše volim da se predavanje negdje blizu mene. Ko hoće nek dođe i ko neće. Evo, ova dva ovdje blisa što ste stavili. Ovo su dvije stvari koje su najviše uništile halke. Koliko ih noća sjedi ovdje u Tuzli i mimo Tuzli.
I on meni kaže, ej, jesam se nasmio, nisam ja komičar, nadjer sam s ti meni keslaš. Nisam ja zato sjeo, stavili kameru ispred mene. Ali živ bio, u najmanju ruku, nauči se da voliš halku. I koliko ih sad, koliko je sati? Čekaj još malo za 22 minute će, ne znam koliko je između Sarajeva i Tuzle razlike, 2-3 minute, sad čeka iftara i on će sad do iftara da se sa mnom ovdje izgriješi, dok ja ovdje svašta ispričam, on tam se svašta nasluša i malo priča sa ženom. Ja mi to dijete ne čujem dobro i put dersa mu prođe u jami, pusti, daj i ne daj. Još ako je u terminu onaj dersa, kakva utakmica, ma kakav, lajvi, prijenosi. Jo, znanje treba voljeti, znanje treba tragati, hodati, putovati. Za informaciju su ljudi znali putovati godinu dana. Putuju da steknu nešto, znaju pa da se vrati. Ili odu ljudi unutar ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini. Odeš iz svog sela, iz svoje mahale, odeš iz Tuzle, odeš u Saraj, odeš u Zenicu da studiraš, pa ti studij uzmu 4, 5, 6, 7 godina. Ima oni vječnih studenta što studiraju po 15 godina. A život mu prođe na studijima. Nije mu lako, nije mu jednostavno. Valja non stop mazat, suho. Nema, metabolizam se poremeti. Rijetko mu kad i debelo cerebro radi. Nema, od čega, šta će? Ima toliko koliko može otići do Zenice i čelabrz svaki dan nešto poput kifla i donera i to ako, i da se opet vrati za 7 dana ili za 15 ili za 30 dana, da ponovo ko će imati nasprema svega i svačega, onaj, da on ponese da on ima taj naredni mjesec. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje govori o priči pa kaže hele tebiju ke alantu alinim in ima olim taružda. I to je taj drugi uslov. To jest da čovjek zna kulturno prići sa svojim šejhom, sa svojim mudersom, svojim profesorom, svojim nastavnikom, svojim učiteljem razgovarati. I on kaže mogu li te slijediti? Mogu li te, kaže, slijediti? Hele tebiju ke alantu alimeni da me nadučiš, da me podučiš mima olim taružda od onoga što si ti podučen. Što znači nisi ti rođen hidru sa znanjem. Nego te Allah podučio znanju. Ali de me pusti da ja tebe slijedim. Ti dođeš na konkurs, konkurs je objavljen. Od 100 studenata koji se prijavili primaju, recimo, jedan razred 40-50 studenata. Toliko amfiteatar možda napravi, kod nas tako bilo, 52 studenta maksimalno. Maš ovdje, ali nešto tečiti krv. Onaj, maksimalno što može da primi je bilo 52 učenika. I ovi ostali, ako se ne upotpune neka kvota od 30 nešto učenika, neće više da ih primaju. Neće više da ih primaju. Ima sljedeći semestar, prijavi se pa vidit ćemo ko će. I ne može. A nije ti kakav ja sam došao. Ne može. Tako je Musa a.s. prvo pitao, mogu li te slijediti? Hoćeš li me primiti? Hoćeš me sa sobom povesti? Mogu li se sa tobom družiti? Zbog čega je potreban ovdje nakon kulture i sabor? Zato što onaj ko traga za znanjem neće moći ustrajati do kraja ako nije saborl osoba. Čije je svojstvo, odnosno halalte, ko ne posjeduje svojstvo strpljenja u traženju nauke? Koga je Allah naveo u sljedećem primjeru? Meselum ke meseli ledi stavhade naren felemma adat ma havlehu zeheb Allahu binuri ma terekem fi zulmati la jubsirum. Summum bukmun umim fehum la jarđun. Koga je ovdje Allah naveo kao primjer? Munafike. Zašto? Kaže Allah Dželešanu, njihov primjer je kao primjer onoga koji je naložio vatru. Felemma adat ma haule. Kad je vatra osvijetila ono što je oko njega, to jest toga koji je naložio vatru. Zeheb Allahu bi nurihim. Oni se raštrkali pa im je Allah oduzeo svjetlost. Tako je bilo sa Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem. Munafici su sjedili sa vjernicima, slušali Allahova poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I onda kad su stekli nešto malo znanja, otišli su i pričali, mi vjerujemo, mi poznajemo Allaha, mi poznajemo poslanika, mi poznajemo islam i tako dalje. Ali kad se udalje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer to bilo brzo, Allah subhanahu wa ta'ala im uzeo i to što su malo znanja uzeli, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ pa je Allah dželešanu u tminama džehla, neznanja, nifaka, kufra, griješenja, širka, ostavio. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ i oni neće progledati. Isto vam je tako i sa onim ko odi da ide da studira, ide da uči, tek samo što je nešto malo naučio, sjećate se vi unazad 10 malo više godina, oni koji su bili pročitali nešto malo knjigica, nešto malo prijevoda, ovo, ono, ima i dan danas, ima i dan danas, ali više ne pojavljuju se plaho puno, ehle zvizovci. E, habibi, on kad nešto pročita, ja, rabbi, on sjede ispred tebe, on te drži predavanje.
Alamo ne bio. Gdje si to ti toliko nađubrio se znanjem? Alam, ko MPK i stočno da je nekoga zaljevoga po nogama ili sipom na glavu, on mašao napred ovu. Ne može drug moj tako. Nemaš pravo na to. Šejh Džibrin, rahmetullah alej, kao za njega je preko 50 godina imao kad je tražio teskije da mu dadne ulema, njegovi dakle, kolege, da mu dadne ulema teskije da on može pristati Allahove vjeri. A u nas, dok završi prvu godinu jezika, dođe nam odnekle otuda iz arapskog svijeta i on, naam, i sve što zna, naam, la. I on zna, maša Allah, te barke rahman, on je i od Musa i od Hidra više naučio. Polako, pojesti, te barke Allah, fik. Godine prođu da čovjek može da, dakle, osjeti da može pred masu sjest, da može na masu prenijeti, da može masi govoriti, da može nekome govoriti onome što njega tišti. A mnogo puta i u masi je lijepo. Čovjek se opusti kad kaže, Allaham ne znam, pita nekako je učeniji od mene u toj meseli. Ne znam tu meselu. Jer nemoguće čovjek zna sve. Zatim, ustrajnost u traženju znanja. Ustrajnost u traženju znanja znači da nije period kad čovjek završi osnovnu, srednju školu, završi fakultet, završi magistrat, posle magistrata završi doktorat, posle doktorata šta dolazi? Šta postaje čovjek posle doktora? Akademik. Akademik mora u prvoj godini da izda 10 knjiga, pa u drugoj 5 knjiga, pa mora da prouča, ili suprotno 5, pa 10, tako dalje. I mora da održi taj svoj akademski nivo. Da je bio akademikom. I šta kad postane akademikom? Jel to znači treba sjest i davati novinarima izvještaje? Ne, nego akademik non stop uči, proučava, traži, traga nova znanja, nova saznanja, nove informacije. I u svakoj nauci. Jer zamislite vi da je danas medicina ostala na onom čemu je bila 1980. godine. Variola vera bi danas harala svijetom, je li tako ili ne? Da ljudi nisu mogli da se suprotstave AIDS-u. Šta bi se danas desilo? Je li tako ili nije? Koje godine je izmišljen penicilin? Molim. Znači, unazad manje od 100 godina, 80-90 godina. Ma ja. Eto što Dino kaže, prvi svjetski rat. 100 godina. 100 godina. Šta da je svijet ostao na penicilin, da se liječi penicilinom? Pa neko fasuje konjektivitis, on njemu penicilin. Neko fasuje herpes, on njemu penicilin. A kada danas pitao ljudi kako se dobio prije penicilin, slabo i ko zna, moramo pitati Amere kad dođe. Tako je li da se otrov ubrizga konj, pa se od konja uzmala krv, pa se tako dalje. Nemoguće da medicina ostala na tome koliko bi danas problema ostalo u društvu, ne bi se mogli liječiti ljudi. Ali medicina napreduje, doktor napreduje, doktori studiraju, doktori imaju savršavanje, doktori imaju stalna predavanja, imaju seminare, doktori putuju, jedni drugima dolaze, jedni drugi obilaze i tako dalje. Sa vjerom je isto tako. Koliko god da ljudi proučavaju Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, koliko god da proučavaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uvijek se stiče do novih saznanja, do novih informacija, pojavljuju se nove potrebe, nove fetve, i tako dalje. Zbog čega? Zato što se način života mijenja i samim tim moraju se mijenjati i rješenja u ljudima. Zatim, i morat ću završiti jer se uskoro će akšan da zauči, shvatanje i poimanje. Men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, onaj kome Allah želi dobro, on mu dadne da shvata vjeru. Ja sam se susreo unazad 2 godine sa jednim našim stručnjakom ovdje u Bosni i Hercegovini i on sebi smatra da je on, dakle, on je jači od akademika u svemu. I ja dok sam vidio, rekao, ja smatram da ti je jedan od najvećih džahila u Bosni i Hercegovini i smatram da džabe išao u školu i onaj ko te je učio nije te ništa naučio. Kaže, subhanallah, kako me možeš odmah napadati? Pa rekao, dobro, jel ti znaš da prefiks dr sa tačkom nije isto što i faqih ili faqih? Ti jesi naučio, ali nisi shvatio, banebi. Nemojte pokušavati da učite negdje u arapskom svijetu ili negdje u zapadnom svijetu i mislite sve primijenite ovdje kod nas. Wallahi, billahi, tallahi, naše daje koji su studirali po arabskom svijetu kada sjedili sa šehovom Ibn Taymijom, sa šehovom i upitali bi šehove za određene mesele. Znate šta su im šehovi govorili? Stav je takav i takav, ali ovo se ne može primijeniti za Bosnu i Hercegovinu. Vidite tamo sa vašim učenima šta oni kao, šta vas oni savjetuju.
Pa ti dođeš ovdje i kažeš, šta vi mislite, hajde se ljude savjetimo, kako se postaviti, kako je riješiti ovo pitanje, doću ja u pitanje, doću moja porodica, doću moja djeca, kako vi rješavate ovdje? Što, 20 godina sam studirao, pojio sam riže i mendija i onoga dole, i kokoši, i ovaca, i koza, više me stid, od sam pogledat u oči šta sam djece im pojio. Oči mu više ispale od suhe riže. I on misli ovdje sve to primijeniti. Ne, je, ovo je Tuzla. U Tuzli se drugačije živi, u Tuzli su drugačije fetve. Jer šerijat promjenjiv. Šerijat je stabilan. Ali fetve rješenja moraju biti promjenjiva. Da narod u Tuzli može da shvati i primi određeno rješenje kako se živi u Tuzli. Kako se živi u Bosni i Hercegovini. Kako se živi na Balkanu. Kako se živi u Njemačkoj. Kako se živi u Francuskoj i tako dalje. Da ljudi shvati, da poimaju. A nije ti. Jedan je sela, kjafir ovaj, onaj, onaj, šejh ovaj, šejh onaj. Sad kad bi ja vama spomenuo primjer, šejh Šifri, rekao je za određenu selu to i to. Kako te vi vrali? Te, ma, izmete, znati koji je šejh Šifri? I nebitno ti, jel tako ili nije? Tebi je bitno da znaš neko od svojih ovdje daja s kojim možeš ti reći, šejh imam tako i tako, mislim, da mi pomozi, onaj, došlo mi u pitanje to i tu. Šejh kaže, zbog toga i toga razloga, poznaje tebe, poznaje tvoj komšiluk, poznaje tvoje roditelje, poznaje tvoje tazbinu, poznaje. I on kaže, riješi ovako, riješi onako, ja bi ovako, bolje bi ti bilo ovako. Savjetuje te. Ja kad tebi kažem šejh Šifri, ti pojma ne, ni te zanima. Ma šta te briga koji je šejh Šifri? Šejh Šifri došao u Bosnu, onaj, posjetio nekoliko mjesta, otišao u Rijaset, otišao odošao, posjetio neke ljude. Vratio u Saudijsku Arabiju, šejh Šifri živi svoj život. I on podučava svoj narod onako kako je, kako oni živi. Ali nećeš ti svako malo, šta kaže šejhovi Nežda, šta kaže šejhovi Medine, šta kaže šejhovi Mekke, ne živi on naš život. Ja skoro sreo s jednim kadijom iz Mekke i pričam sa njim, kaže on, znaš kaj, ti je kompleksne vesele za nas. Nemoj, kaže, meni to pitati. Odmah me, odmah. Rekao, dobro, šej, hajmo rekao, do harema ima nešto vezano za harem i za obrede, hađa i umre ovo. E, kaže, bojro. Rekao, još se opustio, kaže, pa ja sam, kaže, kadija za onaj propise hađa i umre. I odmah ti rekao, zašto je on? Nemoj me pitati to, nemoj u Bosni kako je, ja ne znam. Vi znate, kaže, kako je koda su ovo znanje. A jok, ima naši polubraći koja kad dođu, ama baš sve. I sve nam kopiraju, pest kopi, otuda ima još dva, tri šarta, ja ih ne mogu dakle, završiti do kraja. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da znaju svakim dobrom za vaše druženje, slušanje. Pa do sljedećeg inšala slušanja i gledanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.